Još jednom ću saopštiti vesti iz fudbala, međutim ovoga puta reč je o međunarodnom sportu. Biće malo i simbolike, dakle reč je o 29. maju. Svi zvezdaši se vrlo dobro sećaju utakmice finala Kupa evropskih šampiona između Crvene zvezde i Olimpika iz Marseja. Međutim, neću o tome govoriti, već ću pričati o utakmici finala Lige šampiona koja će se ove godine igrati između Chelsea i Manchester City-a. Zbog činjenice da bih želeo da vesti i informacije prenesem što tačnije i što pouzdanije, pročitaću članak sa sajta Lista danas. Pa evo da počnemo. Final Lige šampiona između Chelsea i Manchester City-a 29. maja biće održano u Portugalu, a klubovi će moći da imaju podršku od po 6.000 navijača. Utakmica je trebalo da bude odigrana u Istanbulu, ali je Velika Britanija uvrstila Tursku na crvenu COVID listu, pa je Evropska fudbalska unija UEFA donela odluku o promeni domaćinstva. Portugal je na zelenoj listi Engleske, što znači da igrači i navijači tamo mogu da putuju bez boravka u karantinu. Uskratiti navijačima šansu da uživo gledaju utakmicu nije bila opcija i presrećan sam što je pronađen kompromis, izjavio je Aleksandar Čeferin, predsednik UEFA. Postojala je mogućnost da utakmica bude održana na londonskom stadionu Wembley, ali tokom razgovora UEFA, britanske vlade i Fudbalskog saveza Engleske nije postignut dogovor. Problem je bio zahtev da od karantina po dolasku u Englesku budu izuzeti predstavnici sponzora i emitera, kao i VIP gosti. Navijači su više od 12 meseci patili zbog nemogućnosti da uživo gledaju timove, a ulazak u finale Lige šampiona je svakako vrhunac klubskog fudbala, navodi Čeferin. Posle svega što su izdržali u prošloj godini, ne bi bilo u redu da nemaju šansu da ih gledaju u najvažnijoj utakmici sezone, dodaje on. Ovo je druga godina u nizu u kojoj se finale održava u Portugalu. Bayern Minhen je prošle godine u Lisabonu osvojio pehar. Tačan broj ljudi koji će moći da prisustvuje finalu još nije poznat. Odluka britanske vlade da Tursku stavi na crvenu listu stavila je organizatore meča pred veliki izazov, ističe Čeferin. Odluka o premeštanju finala je velika, Engleski savez i britanske vlasti su dali sve od sebe da meč organizuju u Engleskoj, zbog čega sam im zahvalan, kaže. Fudbalski savez Turske i tamošnje vlasti su uvek bile pouzdan partner UEFA i nadam se da će Istanbul i Turska u bliskoj budućnosti biti domaćini finala Lige šampiona, kao i brojnih drugih događaja, dodaje on. Kako kaže, nada se da će finale biti simbol nade u Evropi posle teškog perioda, kao i da će navijači koji otputuju na utakmicu još jednom moći da glasovima doprinesu da ovo finale bude najbolje u klubskom fudbalu. Toliko o informacijama sa sajta Lista danas.